Uzvišeni Allah zaođeli je odlikovao jedna vremena na drugima. Pa je šerijatskom obavezniku dužnost poznavati odabrana vremena. Jer su odabrana vremena prilika za velike ibadete koji kada prođu nikada više čovjek neće imati priliku da ih nadoknadi. Jer su prošla ta vremena. A jedno od odabranih vremena jeste petak. Stoga ne postoji nešto što se zove crni petak. I ne može se kazati za petak da je crn. Jer crno se koristi za pogrdu. Nisi nikome rekao crni mujo, želiš ga pohvaliti. Ako želiš pokuditi, je li tako? S crnom, znači riječ crno, želiš nešto pokuditi. A petak je odabran dan. Imam Muslim je zabilježio u svome sahihu od Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao najbolji dan je petak. U njemu je stvoren Adem. I u njemu je uveden u džennet i u njemu je izveden iz dženneta. Izvedena je žena tako, Adem i njegova supruga, je li tako? Djeca. Smo li dječje u džernetu? Razilaženje među učenjacima. Da li je Kabil i njegova sestra, da li je rođena u džernetu ili su na Dunjaluku rođeni? To je razilaženje među učenjacima. Kako spominjeno Kesir u svojoj povijesti. To ste možda radili kod Šeha Harmina. Nije bitno. Uveden u džennet i izveden iz dženneta petkom. I došlo je kod imama Ibn Mađe u njegovim sunenima sa dobrim lancem prenosilaca od Ibn Abasa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Allah je učinio petak blagdan muslimanima, bajram. Zato kaže, ko dođe na džumu, neka se okupa. I neka se namiriše. I neka koristi misvak. I zato petak ne smiješ postiti. Petak ti je ja mekruh, ja haram da ga postiš. Zasebno. Moraš postiti dan prije njega, dan posle njega. Jer se na Bajram šta? Ne posti. A petak je jedan od dana koji su nazvani Bajramom. I zabilježi ima Muslim u svome sahihu od Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao 5 dnevni namaza i od petka do petka brišu ono što je između njih. I došlo kod Muslima u sahihu od Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kaže, ko se petkom propisno abdesti. Potom dođe u džamiju. I šuti i sluša. Biće mu, kaže, oprošteno do naredne džume. I još 3 dana. Koja 3 dana? 8., 9. i 10. Koji 8., 9. i 10? Jer se svako dobro djelo nagrađuje koliko? 10 puta. Tebi je oprošteno od petka do petka, koliko je to? 7. I još 3 dana imaš dodatno. Dobrota Allahova. I došlo je u sunenu imama Tirmizije. I kod Ebu Davuda, s vjerodostojnim lancem, od Eusa ibn Eusa, radijallahu anhu, da je rekao, kaže poslanik, ko se petkom okupa i opere svoju glavu. Znači, potvrda da bude kupanje kompletno. Potom ide pješce, a ne jaše. I dođe u džamiju, i približi se blizu imama i sluša, imaće za svaki korak koji učini godinu dana posta i godinu dana noćnog namaza. Ne znam da postoji u šerijatu hadis koji obuhvata ovolike nagrade, a da je vjerodostojan. Znači, ti za sahat i po, za 2 sahata, nek' ta je džuma,
možeš uzeti nagradu veću po pitanju dobrovoljnog posta i dobrovoljnog namaza više nego neko ko je živio životom Nuh a.s. Nek si kilometar daleko, nek imaš 1000 metara, 1000 koraka, ti je malo duži korak, imaš 1000 godina noćnog namaza i 1000 godina čega? Znači, ovaj što je živio prije 1000 godina koji imao, mora je cijeli život posti, cijeli život klanjati. A ne može to. Ne može to. I ti ga za 2 sahata prestigneš. Bez ikakvog napora. Blav, taj petak, to je odabrani dan. Najbolji dan. Najbolji u hadisu, Ebu Hurajra kaže, najbolji dan u kome je granulo, kod muslima, najbolji dan u kome je granulo sunce. Je petak. U njemu je stvoren Adem i u njemu je uveden u dženet i u njemu je izveden iz dženeta. I došlo je kod imama Ahmeda u njegovom usnadu od Ebu Umame el-Bahilija s dobrim lancem prenosilaca da je rekao Allah ima meleke koji sjede na džamijskim vratima i pišu ko ulazi, bilježi u svoje registre. I kaže kada se imam popne na minbar, zatvaraju se sohofi, zatvaraju se registri. Kažu, jel tako onda se kaže u hadisku od Buhari kod muslima, se kaže da hadaratil mena iketu jeste mi, one zikr, dolaze meleke i slušaju opomenu sa mimbere. Pa kaže, pa su ovi kazali Ebu Umami, kaže, o Ebu Umame, jer to nema džume onaj ko je zakasnio. Ma kaže, ima džumu, ali nije upisan. Nisi upisan u te blagoslovljene suhofe, nakon što se imam popneti imaš džumu, obaveza je spala, nagrada džume nije upitna, ali je nisi zapisan tamo gdje je trebalo biti tvoje ime obavezno. Došlo u hadisu kod muslima, Ebu Hurajre, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže u petku ima jedan moment, čas. Neće, kaže musliman, Allahu dobiti u tom času, a da mu Allah neće primiti dovu. Kaže, vohije satun hafije, kaže, taj moment je skriven. Ima i hadis da se kaže da je to zadnji moment u petku, zadnji ti časovi u petku, možda nekada posle ikindije. Ima mišljenja kod islamskih učenjaka, ako ih nemaju oko 40 u vezi s tim, kad je taj čas. Zbog njegove bitnosti i važnosti, veliko razilaženje, kao i Lejletul Kadr, isto. I zabilježio imam Muslim u svome sahihu. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao prethodom hadisu Ebu Hurajre koga smo spomenuli, da najbolji šta? Dan u kome je granulo sunce, petak. Pa je veliko razilaženje među učenjacima da li je bolji petak ili je bolji Kurban Bajram, ili bolji dan Arefata? Ha. Razilaženje veliko. Došlo u hadisu Eusa ibn Eusa, koga bilježi imam Abu Davud, bilježi ibn Mađe u svojim sunenima, s vjerodostojnim lancem, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao podstakao nas ili naredio nam da petkom donosimo što više salavata. Kaže u tom hadisu, od najboljih vaših dana je petak. U njemu je stvoren Adem i u njemu je usmrćen. Petkom će se puhnuti u rog i sve će popadati. Kaže, zato donosite petkom mnogo salavate na mene. Pa kaže, vaši salavati bivaju meni predočavani. Pa kaže, Allahu poslaniče, kako ti bivaju predočavani, a ti si prašina postao. Pa kaže, poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Allah je zabranio zemlji naša tijela. Misli na tijela poslanika. Salatu rabbi wa salamu alejhi. Tijela, zemlja ne nagriza tijela poslanika i tijela šehida. Odlika. I došlo je kod muslima u sahiju. Od Huzejfe radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao
kaže, Allah nije uputio ka petku ljude prije nas. Bili su, kaže, Jevreji, bili su kršćani, pa je, kaže, Allah uputio nas. Pa smo mi, kaže, prije njih. Petak, subota i nedjelja. Kaže, ovdje smo zadnji na dunjaluku, ali smo na ahiretu shodno tom poretku, pa ćemo mi, kaže, na ahiretu, kaže, mi smo zadnji došli, a prvi koji će na ahiretu položiti račun. Najmanje će čekati ovaj umet. I bit će nas najviše u džennetu. Od 120 safova, dženetlija, 80 safova je od ovoga umeta u džennetu. A sve ostalo su drugi umeti. I došao u hadisu koga bilježi imam Huzeime, imam Ibn Huzeime u svome sahiju, također imam Hakim u svome u Stedreku. Od Ebu Musa al-Ešarija, da je poslanik, sal sam rekao, kaže, Allah će na sudnjem danu poslati vrijeme, dane, onako kakvi, jesu, kakvi su bili. Dolazi ponedjeljak, utorak, dolazi sve dan kao dan, kakav je bio. Samo petak dolazi ukrašen, a njegovi sljedbenici će svijetliti. Okupit će se oko petka i petak će im osvjetljavati put, kao kada se kaže okupe ljudi oko mlade prije nego što je predaju mladoženje. Radosni i veseli svi. Kaže, pa će tako, kaže, biti, lica će im biti bijela poput snijega. A kaže, iz njih će izlaziti miris miska. Kaže, pa će ulaziti u brda kafura, mirisa. Kaže, u njih će gledati, kaže, i ljudi i džini i niko neće trepnuti. A kaže, sa njima neće niko biti. S onima koji su bili šta od Ehlul Džumu'a, koji su bili sljedbenici petka. Neće, kaže, trepnuti ni ljudi ni džini, a oni će, kaže, tako ulaziti u brda mirisa. Kaže, neće sa njima niko moći biti u društvu osim jedne skupine. A to su mujezini koji nisu uzimali za učenje ezana nadoknadu. Tako došlo u hadisu, koga bilježi Ibn Huzejme. I on ima dobar lanac prenosilaca, iako mu je kontekst malo čudan hadisa. Nagrada velika onima koji slijede. I druge nagrade koje imam Sujuti o tome napisao djelo zasebno o odlikama petka. Pa kako onda kaže crni petak? Svijetli petak, bijeli petak. A crn ne može biti nikako. Pa se izrazi jako biti. To je naš blagdan. Pa ga ne možemo nazivati nego lijepim imenom.